Cilj projekta je da podrži održivi povratak interno raseljenih lica sa Kosova i Metohije. Za njegovu realizaciju Evropska unija obezbedila je oko 450.000 evra. Projekat se bavi prioritetnim potrebama interno raseljenih lica kroz obezbeđivanje pristupa informacijama u vezi sa povratkom, potrebnoj pomoći i ekonomskim osnaživanjem. Kroz projekat ćemo biti u prilici da pružimo transport ljudima koji hoće da se vrate na teritoriju Kosova i Metohije, osnovne povratničke pakete u vidu nameštaja, pokućstva, higijene i ono što je najbitnije, ekonomske grantove za njihovo ekonomsko osnaživanje kako bi mogli da započu neki svoj mali biznis ili samo zapošljavanje u okviru svojih aktivnosti kada se budu vratili. Prema poslednjem popisu, u Kragujevcu je živjelo oko 12,5 hiljada raseljenih sa Kosova i Metohije. Naporima grada koji je učestvovao u finansiranju programa usmerenih na poboljšanje kvaliteta života raseljenih, taj broj je smanjen na 10.650. Lokalna samouprava nastavlja da pruža pomoć interno raseljenim licima. Značajna finansijska sredstva su kroz brojne projektne aktivnosti uz sufinansiranje participacije u grada omogućila da se zbrine preko 170 porodica što se tiče stanova, 50 porodica što se tiče seoskih domaćinstava. Brojni grantovi, brojne dohodovne aktivnosti, paketi podrške u smislu hrane ili ogreva. Danas prvi put imamo ovakav projekat koji omogućava održivi povratak onima koji to žele na teritoriju Kosova. Projekat se finansira sredstvima Evropske unije preko delegacije Evropske unije u partnerstvu sa Danskim izbjegličkim savjetom. Ono što je značajno to je da grad ne participira u finansijskom, ali pruža svaku drugu podršku. Sredstvima Evropske unije bit će podržan povratak na Kosovo i Metohiju 30 interno raseljenih porodica. 60 porodica dobit će ekonomske grantove za pokretanje posla, dok će 90 lica pohađati kurseve za stručno osposobljavanje. Projekat će trajati do 31. maja 2020. godine.